Dobroveče, vi pratite vesti. U Beogradu je danas održana ceremonija potpisivanja niza memoranduma o razumevanju između Srbije i Kipra u prisustvu predsednika dve zemlje Aleksandra Vučića i Nikosa Hristodulidisa. Memorandumi su potpisani iz oblasti diplomatije, inovacije i obrazovanja. Predsednici Vučić i Hristodulidis sastali su se i juče u Palati Srbija, a održan je i plenarni sastanak članova delegacije Srbije i Republike Kipar. Predsednik Aleksandar Vučić obišao je danas na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici novo nabavljena sredstva na oružanje i vojne opreme, među kojima je i 11 borbenih helikoptera Mi-35P koje je Srbija nabavila od Kipra, kao i dva Airbusova transportna aviona tipa Kasa C-295. Obilasku su prisustvovali i ministar odbrane Miloš Vučević kao i predstavnici Vojske Srbije. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović posetio je najstariju staropazovčanku Katarinu Opavski na njen 100. rođendan. Katarina živi sa snajom Ruženkom i unukom Ivanom u skromnom domu u Staroj Pazovi. Ova baka imala je 4 dece, 8 unučadi i 8 praunučadi, a život je nije mazio. Susrela se sa velikim teškoćama, sahranila je supruga, sina, ćerku i unuka koji je nastradao u saobraćajnoj nesreći pre 15 godina. Svoju kuću morala je da proda zbog dugova, a već nekoliko godina je i slepa. Opština Stara Pazova je pravi primjer kada je pomoć ugrađenima u pitanju. Katarina je sa svojih 12 godina otišla u Beograd i kod jedne porodice obavljala kućne poslove. Prodavala je suhomesnate proizvode tokom ratnog stanja. Sa svojih 20 godina udala se za Đuru Opavskog, a u slobodno vrijeme bavila se pletenjem prsluka. Ova hrabra žena rođena je 23. novembra 1923. godine. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje objavio je da će 30. novembra početi isplata pomoći od po 20.000 dinara svim penzionerima koji su zaključno sa današnjim danom podneli zahtev za ostvarivanje prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja. Direktor fonda PIO Relja Ognjenović je istakao da su u protekle dve godine, uključujući i povećanje penzije od 14,8% koje će uslediti u januaru, penzije u Srbiji povećane za 56%. Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Pošta Srbije Zoran Đorđević potvrdio je na današnjem proširenom kolegijumu preduzeća da je poštanski saobraćaj od danas u potpunosti normalizovan u celoj Srbiji u skladu sa ranije postignutim sporazumom Vlade Republike Srbije sa predstavnicima sindikata, te da klijenti mogu da očekuju svoje pošiljke i račune u najkraćem roku. Sindikat Sloga je objavio da je doneta odluka o prekidu obustave rada u Pošti Srbije. Radnici ipak ističu da će ponovo prekinuti rad 1. decembra ako se ne ispune tačke sporazuma i bude odmazde prema onima koji su štrajkovali. U Staroj Pazovi danas je počeo dvodnevni seminar na temu iskustveni turizam, veštine i marketing. Projekat podržan kroz program Erasmus Plus realizuje se u partnerskoj saradnji italijanskih organizacija i regionalne razvojne agencije Srem u cilju jačanja kapaciteta svih koji se bave turizmom kao značajnom granom privrede u Sremu, rekao je Milan Mirić, direktor regionalne razvojne agencije Srem. Uz predavače iz Srbije, među kojima je Dejan Veselinović, stručni konsultant za turizam, o primjerima praksi i smjernicama za poboljšanje uslova u turističkoj ponudi i iskustvima govorili su predstavnici organizacija iz Rima. Događaju je prisustvovao i dr. Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za turizam, koji smatra da je veoma važno primeniti sve alate marketinga za razvoj domaćeg turizma i rekao je da će materijal sa ovog seminara biti prezentovan svim turističkim organizacijama u Vojvodini i na predstojećem sajmu turizma. Povodom masovnih rasprodaje u okviru akcije Crni petak, Ministarstvo unutrašnjih poslova upozorava građane da prilikom online kupovine budu oprezni i obrate posebnu pažnju prilikom plaćanja kako ne bi bili žrtve prevare. Građani treba posebno da provere web adresu sa koje kupuju ili na koje vrše bilo koje plaćanje. MUP upozorava građane da ni u kom slučaju ne šalju podatke o platnoj kartici putem elektronske pošte niti bilo kojim drugim sredstvom komunikacije.
Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 9 do 13 časova struje neće biti u više od 30 ulica u Novoj Pazovi. Tačan spisak svih ulica pogledajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su sinoć u prvom meču polufinala Kupa Srbije UB rezultatom 3-1 posle 97 minuta igre. Gošće iz Stare Pazove su tako stekle ogromnu prednost pred revanš i bliže su plasmanu u finale Kupa Srbije. Revanš mečevi polufinala Kupa Srbije igraće se 13. decembra. Vreme sutra oblačno, u drugom delu dana sa kišom uz umeren ponegde i jak severozapadni vetar i pad temperature. Najniža temperatura od minus 3 do 5, najviša od 8 do 14 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.